Predškolska ustanova Čika Jova Zmaj ove godine obeležava 104 godine postojanja i rada. Tim povodom ova nedelja u svim vrtićima je u znaku Vrtići jade, manifestacije koje okuplja decu, roditelji i vaspitače u realizaciji kreativnih aktivnosti i programa, a sve za dobrobit dece. Dugogodišnja tradicija, obavezujuća tradicija koja započinje negde davne 1920. godine sa jednom vaspitnom grupom dece predškolskog i školskog uzrasta pri radničkom domu. U toj grupi je radila tada u to vreme zabavilja sa decom, ne prema nekom zvaničnom programu rada. Pa evo, na tom dugom razvojnom putu došli smo do ovog trenutka kada imamo praktično savremenu jednu predškolsku ustanovu sa 6 vrtića u gradu, sa preko 1300 dece i sa različitim programima i oblicima rada koje nudimo roditeljima i deci. Kontinuirano je ulaganje u stvaranje boljih uslova za boravak deca u vrtićima, kaže Vukovojac i dodaje da je samo ove radne godine u kapitalne investicije uloženo 25,5 miliona dinara. Što se tiče opreme, uloženo je negde oko 7 miliona dinara. Otvorili smo, kao što znate, dve vaspitne grupe u prostorijama Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija i za to je izdvojeno za opremanje tih radnih soba negde oko 3 miliona dinara. I pomenula bih i značajne donacije koje smo dobili u vrlo zavidnoj vrednosti od negde 4 miliona i 600 hiljada dinara. A najveći deo tih donacija je u stvari uz podršku Ministarstva prosvete iz kredita Svetske banke, s obzirom da smo mi klaster centar za implementaciju novih osnova programa. Pripreme za uvođenje novih osnova programa koje menjaju pristup deci dugo su trajale, kao i pripreme da predškolska ustanova Čika Jova Zmaj postane klaster centar. Od januara u predškolskoj ustanovi se organizuju jednodnevni stručni susreti kroz koje je do sada prošlo 250 vaspitača i stručnih saradnika iz Srbije. Ocene koje smo do sada dobili, s obzirom da nas na neki način oni i ocenjuju, nakon završetka tih susreta, negde su nam otvorili mogućnost da prerastemo u model centar ukoliko to budemo želeli. Vukovojac dodaje da sa završetkom administrativnog dela upisa deca u predškolsku ustanovu u narednu radnu godinu i skorog završetka ove radne godine, tokom letnjih meseci, slede nove aktivnosti na daljem uređenju vrtića.